Nepropisno zaustavljen, slobodan udarac izvodi Mihajlović. Snažno šutira sa 20 metara, ali golman Slobode Peštalić na mjestu. Iza toga Sloboda ima novu priliku. Akciju je započeo Čogurić, ali prvo Beširević pa zatim Smajlović se ne snalaze. U 32. minuti izjednačenje. Šestić, koji igra izvanredno, da bacio loptu. Joksimović je pratio akciju, skočio je najviše, zahvatio loptu glavom i pogodio mrežu Slobode. Pred kraj prvog poluvremena Vojvodina ima novu priliku, ali Joksimović i Okanović nisu najbolje reagovali. I drugo poluvrijeme Tuzlaci počinju sa napadima. Poslije udaraca koje su uputili Verlašević i Smajlović, u 65. minuti velika prilika za domaćine. Verlašević je bio u prodoru i zatim je šutirao. Maras, golman Vojvodine, intervenisao, ispustio je za trenutak loptu, naletio je Mihić, ali nije uspio da je ubaci u gol. Nedugo zatim, bek Mihić je u prodoru, zaustavljen je u 16. Slobode, gosti su smatrali da je bio prekršaj, međutim, sudija Vujović Cetinja, koji je bio u blizini mjesta događaja, dao je znak da se igra nastavi. U 82. minuti Vorkapić je mogao postići gol, ali se očito nije nadao ovakvoj prilici. Dvije minute prije kraja i Kostić je mogao da odluči ovaj susret. Na kraju ipak nije bio dovoljno priseban. Pošto rezultat ostao 1-1, prišlo se izvođenju 11 teraca. Prvi šutira Čogurić, Maras brani. Zatim 11 terac pretvara u gol Jokanović, 2-1 za Vojvodinu. Mihić šutira, slabo, Maras na mjestu. Mihajlović je precizan, 3-1 za Vojvodinu. Ponovo Tuzlaci ne postižu gol. Mrkić je ovaj put šutirao, ali Maras je nesavladiv. I onda zatim Mijucić precizan, donosi bod Vojvodini ukupnim rezultatom 4-1.